U okviru predizborne kampanje svoje aktivnosti imaju i članovi Srpske narodne partije, a opštinski odbor ove stranke u Staroj Pazovi danas je posetio Vojislav Mihajlović, član predsjedništva. Uvek dolazim u Staru Pazovu nekako napojen optimizmom, jer neću ništa novo reći ako kažem da Stara Pazova je jedna od najuspešnijih opština u Srbiji i da zaista i moj lični prijatelj Đorđe Radinović je pokazao još davno da je uspešni vođa kada je vodio još i mesnu zajednicu Belegiš i što se kaže iza njega uvek nešto ostane napravljeno, nešto bude novo podignuto i to je, čini mi se, za građane Stare Pazove i najvažnije. Srpska narodna partija je u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom i na lokalnom i na republičkom nivou uz određene razlike, dodao je Mihajlović. Mi nismo za isključivu saradnju sa Evropskom unijom, niti smo za ulazak u Evropsku uniju, već smo za sve reforme koje Evropska unija traži, ali mislim da se sve rezultati ili sve koristi od Evropske unije ispunjavaju kada te reforme obavimo. Da smo bili snažni i pametni, to bi uradili sami bez pritisaka Evropske unije, ali zagovaramo i sve čvršće i sve jače odnose sa Ruskom federacijom. Predsjednik opštinskog odbora Srpske narodne partije Milenko Novoselac obrazložio je razloge zbog kojih je ova stranka za koalicionog partnera izabrala SNS. Dosadašnjim radom lokalna samouprava ovdje u opštini Stara Pazova je pokazala da je u epicentru građanin i njegova prava i njegov boljitak. Samim tim još jednom se pokazalo da na lokalu politiku ne vode stranke nego ljudi. A mi kao mlada partija, Srpska narodna partija koja u samom nazivu ima reč narodna, vidi se da smo ljudi iz naroda, a što se komotno može reći za ovu sadašnju garnituru ljudi koji radi na lokalu, i smatramo da ćemo sa svojim kao nova i mlada, kažem, perspektivna partija dati malo vetra, tako kažem, u leđa sadašnjoj koaliciji vlasti. Pored Mihajlovića, Staru Pazu je posjetio i predsjednik pokrajinskog odbora ove stranke Velja Marjanović, a zajedno sa predsjednikom opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđem Radinovićem obišli su štand Srpske napredne stranke i razgovarali sa građanima.